Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. Na COVID odeljenju Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminuo je jedan pacijent. Borbu sa koronom izgubila je 85-godišnja Ivanjičanka. Trenutno je hospitalizovano 68 pacijenata, 9 više nego juče. U protekla 24 sata primljeno je 17 pacijenata sa simptomima koji ukazuju na moguću infekciju koronavirusom, a 7 ih je otpušteno na kućno lečenje. U respiratornom centru leči se 7 bolesnika, 3 je priključeno na respirator. U prijemno trijažoj ambulanti Čačanske bolnice juče je evidentirano 85 pregleda, od čega 46 prvih. Nakon sastanka sa gradonačelnikom Predragom Terzićem, ministarka privrede Anđelka Atanasković istakla je da je Kraljevo nekada bio veoma razvijen grad koji je zapošljavao veliki broj ljudi i da je ona kao neko ko je završio mašinski fakultet u Kraljevu i koja je neko vreme provela u gradu na Ibru, znala kako je to u dobra stara vremena lepo funkcionisalo. Nakon nekoliko godina stagnacije, Kraljevo se ponovo po planu privrede uzdiglo, istakla je Atanasković i izrazila nadu da će se ponovo popeti na visoku lestvicu razvijenih gradova. Mislim da je Ministarstvo privrede odradilo veliki posao zajedno sa opštinom i zahvaljujući gradonačelniku koji je bio vrlo ažuran sa svojom ekipom i sa svojim timom i koristio je praktično sve mogućnosti da svom gradu da nešto najbolje što može i da iskoristi od države i od samog ministarstva našeg. Tokom njihovog sastanka razgovarali su o tome šta je sve zahvaljujući sredstvima Ministarstva privrede urađeno u Kraljevu i šta je u planu da se uradi u buduće. Pored toga, uložene su i značajna finansijska sredstva u opremanje industrijske zone sportski aerodrom. Vrednost svih radova koja je izvedena na toj lokaciji jeste 94 miliona dinara, pri čemu je Ministarstvo privrede obezbedilo 39 miliona dinara. Izgradili smo saobraćajnicu, novu kanalizacionu i vodovodnu mrežu, trotoar, rasvetu, a na toj lokaciji su već postojali priključci za gaz, tako da smo 11 hektara ponudili domaćim privrednicima. Ministarka Atanasković posetila je u nastavku kompaniju Radijator, koja uspešno posluje dugi niz godina. Raduje je, kaže, što je to porodična firma, što zapošljava lokalno stanovništvo i što se mnogi mladi Kraljevčani opredeljuju da ostanu i rade u svom rodnom gradu. Radijator je jedna od firmi koja je danas potpisala ugovor sa mašinskom školom o dualnom obrazovanju učenika. Pričali smo praktično i o načinu kako da vežemo tu decu kada potpišu ugovore, kada dođu firme, obave praktično taj praktični deo, da kažem, i nauče posao, da ne odu dalje u inostranstvo ili negde drugde, nego da ostanu u toj firmi koja je uložila u njih i uložila je prvo i finansijski, a i znanje i stručnost da ih osposobi. Vlasnik firme Radijator, Radojko Janjić, pored nedostatka radne snage, ministarki je predočio i druge probleme sa kojima se ova kompanija susreće, poput nabavke i kvaliteta repromaterijala, poskupljenja električne energije, ali i predočio buduće planove. Upoznali smo je sa našim daljim razvojem, izradom jedne hale gde moramo da se proširimo i našim proizvodnim programom koji je interesantan za kako za domaće tržište, tako i za evropsko tržište, jer mi radimo sa svim zemljama u Evropi, a najviše radimo sa Austrijom i Nemačkom, gde su najzahtevnija tržišta. Jednako uspešna kao i Radijator je i kraljevačka firma Elipsa, koju je ministarka u nastavku posete obišla, izrazivši zadovoljstvo što upravo kompaniju koja na tržištu posluje 3 decenije u kontinuitetu vodi žena. Mislim da danas smo bili u veoma uspešnoj firmi koja posluje još od 87. godine, ja koliko sam zapamtila. Odlično radi, ima 2 proizvodna pogona, preko 20 ima radnika po celoj Srbiji, možda i po Bosni i inostranstvu. Tako da mislim da problem nedostatka radne snage se i tu pojavio. I o tome smo razgovarali
i razgovarali smo o tom dualnom obrazovanju. Ova postaje veoma plodna, veoma smo srećni što je usledila ta poseta i bit ćemo zadovoljni da i u buduće sarađujemo sa svim institucijama države, jer zaista vidimo da se toga dosta promenilo i da ćemo jednostavno imati veliki benefit sa tim i za našu proizvodnju. Kompanija Radijator i Elipsu zajedno sa ministarkom danas su posetili predstavnici regionalne privredne komore Raškog i Moravičkog upravnog okruga, koji su istakli da su godinama unazad stvoreni uslovi da privrednici mogu da predvide svoje poslovanje. Nisu bili predvidivi što se tiče COVID-a, ali što se tiče odnosa države, što se tiče odnosa lokalne samouprave. Već duže vreme su predvidivi uslovi poslovanja, a to je za i investicije i za razvoj svakog preduzeća veoma značajno. Nije prvi put da je ministarka došla na područje regionalne komore, bili smo zajedno i u Čačku, bili smo zajedno u Sjenici, planiramo da profesionalci ministarstva idu s nama i u Tutin i u Novi Pazar i da na kraju ovog meseca, odnosno početkom marta, upoznamo i sve privrednike sa područja regiona sa svim programima koji su raspisani. Nakon posete kompanije Elipsa, ministarka Atanasković je u prostorijama regionalne privredne komore Raškog i Moravičkog upravnog okruga održala sastanak sa privrednicima iz različitih sektora, kako bi ih upoznala sa programima ministarstva, ali i upoznala se sa problemima sa kojima se susreću. Dejan Kovačević, predsednik opštine Gornji Milanovac, rekao je danas da kada se uzme u obzir da je opštinski budžet 2016. bio oko 1.340.000.000, razlika je očigledna, ali i dobar pokazatelj koliko je Gornji Milanovac kao opština napredovao. Moram da izrazim veliko zadovoljstvo. Prvo što počinjemo jedan veliki kapitalni objekat iz budžeta opštine Gornji Milanovac, to je izgradnja zatvorenog bazena za koga su se građani najviše interesovali. Naš plan je da sa izgradnjom počnemo krajem aprila i početkom maja meseca ove godine, da to završimo sve za godinu dana, kako bismo mogli na upotrebu građanima da damo, znači već sledeće godine, negde u maju ili krajem maja meseca, da damo na upotrebu i otvoreni i zatvoreni bazen, obzirom da će i otvoreni bazen pretrpeti izmene kako u parternom uređenju, tako u proširenju same plaže otvorenog bazena. Zatvoreni bazen će biti multifunkcionalan, što znači da će moći da radi i leti i zimi. Zimi će naravno biti kompletno zatvoren sa infrastrukturom koja podrazumeva podršku samom zatvorenom bazenu i gde mi gledamo da na najbolji način iskoristimo te ekonomske dodatne sadržaje, a to su pre svega wellness i spa centar i restoran koji će biti u okviru zatvorenog bazena. Kako je predviđeno, cena karte za kupanje biće pristupačna svim građanima, a biće obezbeđeni i besplatni termini za osnovne i srednje škole, za obuku dece, neplivača. Vrednost radova na izgradnji zatvorenog bazena u Gornjem Milanovcu je oko 600 miliona dinara sa PDV-om, a kompletan iznos biće isplaćen kroz 3 budžetske godine. Među usvojenim tačkama danas je bio i predlog rešenja o davanju saglasnosti na konačan nacrt ugovora o javnom-privatnom partnerstvu za dugoročnu isporuku toplotne energije sistemu daljinskog grejanja javno-komunalnog preduzeća Gornji Milanovac. U pitanju je izgradnja kotlarnice na biomasu i gas, gde će osnova biti biomasa, dok će gas biti upotrebljavan pri izuzetno niskim temperaturama. Pre dve godine kada smo krenuli u razmišljanje i u realizaciju ovog projekta, mnogi možda su bili skeptični sa tim, ali danas vidimo da cena energenata enormno raste na svetskom tržištu, da cena koju mi dobijamo tople vode kroz drvnu biomasu koju mi imamo u našem okruženju dovoljno za rad te kotlarnice će biti daleko, daleko niža, što je jedan ekonomski pokazatelj, jedna stabilnost za samo javno-komunalno preduzeće, sa druge strane naravno i ekološki aspekt zbog koga su se građani decenijama bunili, a to su uticaj na životnu sredinu starih kotlarnica na mazut, znači nećemo ga više imati, imat ćemo jednu potpuno ekološki prihvatljivu i čistu kotlarnicu, tako da sa jednim udarcem, kako se kaže, ubijamo dve muve, imat ćemo i ekonomski opravdanu cenu i imat ćemo čistiju životnu sredinu.
U planu je da izgradnja kotlarnice počne na proleće, a da već u septembru budu obavljene probe novog toplovoda kako bi od naredne grejne sezone novi energent bio u upotrebi. Inače, na današnjoj sednici usvojene su i sve ostale tačke dnevnog reda koje će se pred odbornicima naći na sledećem zasedanju Skupštine opštine Gornji Milanovac. Na evidenciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Čačku u januaru ove u odnosu na isti mesec prošle godine manje je nezaposlenih lica za oko 11%, koliko i na području Moravičkog okruga. Više od polovine nezaposlenih su žene, a bez posla je najviše onih koji su stari od 55 do 65 godina. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Čačak na kraju januara meseca nalazilo se 9810 lica, od čega je 57% žena, to su podaci za Moravički okrug. Za grad Čačak nalazilo se 4765 nezaposlenih lica, od kojih je 59% žena. Inače, posmatrano u odnosu na januar prethodne godine, na teritoriji Moravičkog okruga je 1230 lica manje, odnosno nekih 11%, a u gradu Čačku je oko 600 lica manje u odnosu na evidenciju nacionalne službe u odnosu na januar prošle godine, isto nekih otprilike 11%. Kad posmatramo po stepenu stručne spreme, najviše je lica koje se na evidenciji nalaze kao nezaposleni četvrtog stepena stručne spreme, trećeg stepena stručne spreme, zatim prvi stepen stručne spreme. Otprilike ista je situacija i na nivou okruga i na nivou grada Čačka. Kad posmatramo po godinama starosti, najviše ljudi između 55 i 65 godina starosti koji se nalaze na evidenciji i ako posmatramo po dužini čekanja na zaposlenje, odnosno prema trajanju nezaposlenosti, najviše čeka preko 10 godina, zatim od 1 do 2 godine i na kraju značajan je i broj onih koji na zaposlenje čekaju do 3 meseca. Kao i prethodnih godina, težište je na teže zapošljivim kategorijama lica u koje spadaju mladi do 30 godina, bez završenog srednjeg obrazovanja, stari od 50 godina, Romi, osobe sa invaliditetom, dugoročno nezaposleni, korisnici novčane socijalne pomoći i lica u statusu viška zaposlenih. Javni poziv za dodelu subvencije za samozapošljavanje koji je namenjen nezaposlenim licima traje do 31. marta. Javni poziv za organizovanje javnih radova traje do 15. marta. Javni pozivi iz, da kažem, domena dodatnog obrazovanja i obuka traju do utroška sredstava, odnosno do najkasnije do 30. novembra, dok javni pozivi koji su usmereni na osobe sa invaliditetom traju do 31.12. I ove godine raspisani su javni pozivi za uključivanje u program stručne prakse, za sticanje praktičnih znanja i pripravništva za mlade sa visokim i sa srednjim obrazovanjem, kao i javni pozivi za sprovođenje obuka na zahtev poslodavca. Upućeni su javni pozivi ili konkursi za subvencije poslodavcima ili nezaposlenima, i to za nezaposlene koji žele da otpočnu sopstvenu delatnost. Poseban javni poziv je za samozapošljavanje nezaposlenih lica romske nacionalnosti, koji je nešto povoljniji u smislu da su za lica romske nacionalnosti i za invalidna lica moguće delatnosti iz oblasti trgovine koje nisu moguće za lica iz, da kažem, kategorije ostalih lica. Upućen je javni poziv za zapošljavanje teže zapošljivih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje koji podrazumeva jednokratnu subvenciju poslodavcima, kao i za organizaciju i sprovođenje javnih radova u trajanju od 4 meseca. Objavljen je konkurs za subvenciju dela zarade OSI bez radnog iskustva. Gde se licu sa invaliditetom koji je zasnovalo radni odnos na neodređeno vreme kod poslodavca refundira, odnosno subvencioniše deo zarade sa porezima i doprinosima u trajanju od 12 meseci. Objavljen je javni konkurs za refundaciju dela zarade licu angažovanom kao asistent u OSI na radnom mestu i refundaciju troškova do 400.000 dinara za opremanje i prilagođavanje radnog mesta za OSI.
Do kraja februara meseca i lokalne samouprave koje su donele dokumenta u oblasti zapošljavanja preko nadležnih filijala Nacionalne službe za zapošljavanje mogu konkurisati za dodatna sredstva kod resornog ministarstva. U 2022. godini moguće je zajedničko finansiranje, znači sredstvima lokalne samouprave, sredstvima Nacionalne službe za sledeće programe: mera stručne prakse, mera pripravništva za mlade sa visokim obrazovanjem, sa srednjim obrazovanjem, mera sticanja praktičnih znanja, obuke na zahtev poslodavca, subvencije poslodavcima za zapošljavanje lica s kategorije teže zapošljivih, samozapošljavanje i javni radovi. Zahtevi za učešće u merama podnose se nadležnim organizacijnim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje prema mestu rada lica ili sedištu poslodavca, neposredno putem pošte ili elektronskim putem. Melisa i Zoran Đokić vratili su se pre 6 godina u Srbiju, tačnije u Tometino polje u podnožju Maljena. Melisa od malena gaji ljubav prema knjigama, a svoju emociju podelila je sa mališanima koji nastavu pohađaju u 7 izdvojenih odeljenja u Pranjanskom kraju, darujući im knjige. Veoma volim da čitam. Čitala sam i svoje deci dok su bila mala i na taj način kod njih se razvila ljubav prema knjizi. Za ovaj potez sam se odlučila jer smatram da deca na seoskom području nemaju dostupne neke bogatije biblioteke, ali ni knjižare. U ovom uzrastu je veoma bitno razviti im želju za čitanjem, dok ih telefoni ne preokupiraju. Gordana Popović, po struci nastavnik razredne nastave, a već godinama zaposlena kao bibliotekar u osnovnoj školi Ivo Andrić u Pranjanima, kaže da deca mlađeg uzrasta više čitaju u odnosu na starije, koji uglavnom čitaju samo obavezna štiva. U okviru biblioteke deci je dostupan čitalački klub gde se organizuju radionice. Gordana smatra da od malih nogu kod dece treba postaviti temelj za kasnije, od porodice, kroz priče i uspavanke, pa preko predškolskog obrazovanja i prvog razreda. Odabrali smo i ovaj mjesec februar u našoj školi gde ćemo sa svim učenicima, znači svih razreda i verovatno i svih ovih izdvojenih odeljenja održati neku zajedničku aktivnost. Radit ćemo panoje, neki će glumiti neke tekstove, neki će čitati. Imamo akciju Čitajte glasno u koju smo uključeni i preko linka prosleđujemo tamo društvu bibliotekara Srbije naše radove, te učenike koji su čitali prošle godine smo prvi put učestvovali u tome. To je u martu, imamo Svetski dan poezije, Nacionalni dan knjige 28. februara i tako da ćemo ceo ovaj mesec posvetiti knjigu i čitanju. Današnjoj poseti osnovnoj školi u Koštunićima prisustvovao i Zoran Pantović, direktor osnovne škole Ivo Andrić iz Pranjana. Današnja akcija gde su obuhvaćene sve male školice svih 7 izdvojenih odeljenja nosi naziv Prosledi knjigu, zahvaljujući gospođi Melisi Đokić i Zoranu Đokić, koji su živjeli u Engleskoj, u Londonu. Oni su pokrenuli ovaj projekat, mi se danas nalazimo ovde u Koštunićima. Cilj ovog projekta je da se populariše knjiga, da se obogati knjižni fond naših škola i da se pokaže kako male školice zavređuju pažnju i da deca u njima neće biti zapostavljena. Porodica Đokić odlučila se da ovaj dan mališanima višestruko ulepša, pa osim što su dobili knjige, imali su priliku i da se druže sa vilom, koja je pravo iz zamišljene zemlje stigla u njihovu učionicu. Zajedničkim snagama napravili su jastuk želja, koji će decu u budućnosti podsjećati na ovu prijatnu posetu. U okviru inicijative Pratim ja objavljen je nagradni konkurs na temu funkcionisanja lokalne uprave iz ugla građana i građanki. Za učešće je potrebno na kreativan način dočarati iskustvo sa uslugama ili uopšte radom opštinske ili gradske uprave kroz video, vizuelne ili pisane sadržaje. Rok za slanje priloga je 1. mart 2022. godine. Informišite nas i na kreativan način podelite sa nama svoje iskustvo sa uslugama opštinske ili gradske uprave, utiske, mišljenja, stavove, zadovoljstvo ili nezadovoljstvo, predloge za unapređenje. Inspirišite druge građane i građanke da urade isto i tako pokrenite promene u svojoj zajednici, poručuju iz Centra za evropske politike.
Autori po dva najbolje dočarana pozitivna ili negativna iskustva bit će nagrađeni GoPro akcionom kamerom i Samsung Galaxy Smart satom, FitSmart narukvicom. Stručni žiri će selektovati pristigle priloge, a po 8 najboljih priloga iz obe kategorije, pozitivna i negativna iskustva, bit će podeljeno na društvenim mrežama Centra za evropske politike. Pobednike će odlučiti publika. Kreatori po dva priloga iz obe kategorije koji osvoje najveći broj lajkova bit će nagrađeni. Više informacija dostupno je na sajtu inicijative Pratim ja, putem koga se i prijavljuje na konkurs. Konkurs se sprovodi u okviru projekta Praćanjem javne uprave ka boljem upravljanju na lokalu Pratim ja. Projekat sprovode Centar za evropske politike zajedno sa partnerima. Projekat finansira Evropska unija uz sufinansiranje Ministarstva za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Nagrade finansira Centar za evropske politike. Dušan Vuksanović, taksista, premijer grupacije iz Čačka, umjesto benzina sipa kilovate, a električni automobil, kaže, koristi zbog brojnih prednosti. Opredelili smo se za električne automobile iz razloga što su samim tim ekološki, veoma su rentabilni, imaju, udobni su dosta od ostalih automobila, nemaju nikakve spoljašnje zvukove, samo se čuju gume. Prednosti jeste isto to što nema mnogo gasova, to jest nema uopšte gasova, ekološki su ispravni. Imate i vaše punjače za električna vozila, kako oni zapravo funkcionišu i kako ih koristite? Okay. U principu imamo punjače za naša vozila, kao što ste sami rekli. Njihova najveća prednost jeste što su uvijek nama dostupni 24 časa, što se relativno za od 3 do 4 sata automobili napune. Spremni su za rad, odmah kad su puni, također i za hotelske goste, ako ima neko električno vozilo, uvijek će biti na raspolaganju za korištenje. ProKredit banka širi mrežu punjača za električna vozila koji su strateški postavljeni u 8 gradova Srbije, uključujući i Čačak. Takav punjač za električna vozila nalazi se upravo ovdje u centralnoj zoni grada i predstavlja svakako budućnost ekonomičnijeg, modernijeg, a pre svega ekološki zdravijeg načina prevoza. Jedan od ciljeva ovog projekta ProKredit banke jeste da se građani podstaknu na kupovinu električnih vozila. Jedan od osnovnih principa našeg poslovanja jeste zaštita životne sredine. Sa druge strane, samo da pojasnimo šta to u praksi znači. Znači, svi oni koji su već vlasnici električnih automobila ili planiraju da to postanu, da investiraju, moći će potpuno bezbedno i komforno da krenu sa svojim automobilima na neke, da kažemo, duže destinacije, zato što će oni suštinski moći na svakih 100 km da dopune svoju bateriju i to potpuno besplatno. ProKredit banka do nedavno je imala 15 punjača instaliranih u gradovima Srbije, a novih 27 postavljeno je na prometnim mestima i u blizini velikih saobraćajnica i autoputeva, kako bi bili lako dostupni. Kompletna mreža ovih punjača uskoro će vozačima biti dostupna na ProKredit aplikaciji. U dvorani turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor na pripremama je treniralo 40 boraca, a najviše se radilo na fizičkoj snazi. Centralni događaj za koji se spremaju u ovoj godini je Evropsko boksersko prvenstvo koje će se u maju održati u Jermeniji. Pre toga reprezentativci će učestvovati na dva jaka turnira, prvi je već u februaru u Bugarskoj Stranđa Cup, što je jedan od najjačih turnira na svetu. Pa dobro, na vremenski uslov uopšte ne obraćamo pažnju. Dakle, ovdje smo od 10. do 31. treniramo 3 puta dnevno. Eto, to je dovoljno, mislim da je veoma naporno i radno, radimo na poboljšanju opšte fizičke spreme, tako da uključeni su treninzi svakog tipa, tako da momci će biti veoma spremni poslovak.
Zajedno sa seniorima radi 18 omladinskih reprezentativaca koje u aprilu očekuje Evropsko prvenstvo u Bugarskoj, gde je cilj osvojiti medalju i pripremiti borce za seniorsku konkurenciju. S obzirom da su opšte fizičke pripreme, većina zadataka je na fizičkoj spremi, tek posle toga nam dolaze dva turnira, pa ćemo onda praviti jedne specifične pripreme, tako da kažem opet sve je podređeno tom evropskom prvenstvu, do tada ćemo već imati iskristalisanu situaciju ko će otići na to evropsko prvenstvo, a još jednom da podsjetim, tu smo zajedno sa seniorskom reprezentacijom, što ovim našim omladicima dosta znači. Najiskusniji među borcima na zlatiborskim pripremama je Vladan Babić, koji je godinu otvorio upravo u turističko-rekreativnom kompleksu Zlatibor pobedom u svom četvrtom profi meču. 31-godišnji kapiten reprezentacije će biti među uzdanicama i na narednim takmičenjima. Otežava nam moj sneg malo, ali dobro, bilo je za očekivati u januaru da će ga biti. Ne možemo baš da trčimo onako kako smo planirali, nama je to malo teže. Pokušavamo da ispoštujemo sve to po programu i planu šta je, ali teško je. Tako da, dobro je, bez nekih većih problema i povreda, nastavljamo to kako treba. Ima li možda taj sneg neku kondicionu prednost, samim tim što je teže, možda i bolje? Pa dobro, da. Ja se nadam da će imati. Ja se nadam da će se to pokazati kao jedan plus u nekom kalendaru koji ćemo dalje da nastavimo, da će nam neki od sljedećih perioda i priprema pasti lakše u odnosu na ovo sad, tako da mislim da nadam se da ima prednost, ajde tako da kažem, ništa nije dokazano. Iz tabora bokserske reprezentacije poručuju da su zadovoljni uslovima na Zlatiboru, što pokazuje činjenica da redovno ovde sprovode pripreme, kao i da je Savez obezbedio dobru podršku od koje se očekuju medalje na budućim takmičenjima. U Srbiji će sutra biti umereno i potpuno oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom, posle podne i uveče na planinama sa slabim snegom, samo tokom jutra na jugu i istoku zemlje pretežno vedro. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni, posle podne na severu i istoku kratkotrajno jak. Jutarnja temperatura od -8 na jugoistoku do 4 stepena, najviša dnevna od 7 do 11 stepeni. Uveče i u toku noći razvedravanje sa severa saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U Srbiji u nedelju pretežno sunčano, uveče i tokom noći umereno na oblačenje. U ponedeljak jače na oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom, uz pad temperature i jak severni i severozapadni vetar. Uveče i tokom noći sneg ponegde i u nižim predelima centralne i južne Srbije, a u Vojvodini prestanak padavina, zatim i razvedravanje. U utorak umereno i potpuno oblačno i vetrovito, na severu sa periodima sunčanog vremena, a na jugu i jugozapadu još ponegde sa slabim snegom. Zatim suvo i toplije sa sunčanim periodima. Usled očekivane biometeorološke situacije kardiovaskularnim bolesnicima kao i osobama sa respiratornim oboljenjima savetuje se izvesna opreznost. Promenljivo raspoloženje, reumatski bolovi i glavobolja su mogući kod meteoropata. Jao, znate što je dobar ovaj parket? Kakav parket? To je laminat. Pa gde se ovo može kupiti? Kod Green Laminata. Posle Beograda, sada i u Čačku. Na kružnom putu, Bulevar Oslobodilaca 106, Konjevići, stari home shop. Novo u ponudi, sobna vrata. Po meri i u više dezena. Telefoni za informacije 032 54 59380 i 061 110 0205. greenlaminati.rs. Kupio sam laminat, tašti u inat. Najbolji izbor elektroopreme i rasvete. Stojić Elektrik. Pouzdanost na delu.